Dobar dan, poštovani gledaoci. U moru loših i negativnih vijesti koje nam svakodnevno okupiraju pažnju, dobre vijesti su rijetkost i dobrodošla promjena. Pacijenticama koje su zbog neispravnih uređaja na Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo otpuštene i upućene na druge lokacije da se liječe, pomoć je ponudio klinički centar RS-a iz Banja Luke. Hvale vrijedan i human potez banjalučkih ljekara. Udruženje građanki oboljelih od karcinoma dojke Iskra u saradnji s Univerzitetskim kliničkim centrom iz Banja Luke ponudili su svim onkološkim pacijenticama kojima je početkom ove sedmice uskraćena usluga radijacije u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo, obavljanje tretmana radijacije i hemoterapije u tom banjalučkom centru, saopćeno iz tog udruženja. U UKC Banja Luka su nam rekli da mogu primiti sve pacijentice, odnosno oko 300 njih iz Federacije Bosne i Hercegovine, kazala je predsjednica udruženja Iskra Azra Ikalović. Navela je da smještaj u UKC Banja Luka može biti osiguran za sve pacijentice iz Federacije Bosne i Hercegovine koji su uporedo na hemoterapiji i zračenju, dok pacijentice koje trebaju samo tretman zračenja mogu biti smještene u domu penzionera u Banjoj Luci. Ovaj dogovor je ostvaren u saradnji s nevladinim sektorom, UKC Banja Luka, Centrom za zračenje u Banjoj Luci, predstavnicima Fonda zdravstvenog osiguranja RS-a i direktorom Doma penzionera u Banjoj Luci, rekla je Ikalović. Svi pacijenti koji su upućeni na UKC Sarajevo, a kojima su uskraćene te usluge, mogu se javiti u UKC Banja Luka na telefon 051 342 800 ili Fondu zdravstvenog osiguranja RS-a na broj 051 249 174. Zastupnik u državnom parlamentu Denis Bećirović zajedno je s predstavnicima 37 udruženja žrtava posljednjeg rata javnosti dodatno pojasnio zašto su neophodne promjene Kaznenog zakona Bosne i Hercegovine. Ako bi one bile usvojene, spriječile bi dalje negiranje genocida, ali i nanošenje nove boli porodicama žrtava. Nakon četveromjesečne pripreme, izmjene i dopune Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na zabranu negiranja i odobravanja genocida, holokausta i drugih oblika zločina, upućene su na parlamentarnu proceduru. Svrhu spomenutog zakona, za čije se nepoštivanje predviđa zatvorska kazna u trajanju od 6 mjeseci do 3 godine, objašnjava Denis Bećirović. Ovim zakonom se zabranjuje javno poricanje, teško umanjenje zločina, genocida, holokausta, zločina protiv civilnog stanovništva, dakle, onih presuda koje su utvrđene međunarodnim pravom. Ovim zakonom zabranjuje se distribuiranje materijala u cilju poricanja, negiranja, minimiziranja ili odobravanja zločina. Na koncu, što je jako važno, ovaj zakon predviđa zabranu negiranja presuda. Nama uopće nije bitno kolika je kazna. Bitno je da kazna postoji, a kada je neko kažnjen, nije bitno hoće li odležati 10 godina. On ima mrlju da je kažnjen, poručila je Kada Hotić. Poručujem političarima u Republici Srpskoj da jednom postanu ljudi, da se mane budalaštinja i četnički fora i ratni oni njihovi trofeja. Na Dodikovu izjavu da se u manjem BH entitetu neće izučavati o genocidu u Srebrenici te o opsadi Sarajeva, Bećirović odgovara. Oni koji pokušavaju zabraniti učenje istine o genocidu nad Bošnjacima, ti isti sebe svrstavaju, otvoreno ću to danas reći, u najcrnju koaliciju na našoj planeti. Tu najcrnju koaliciju na planeti danas čine oni koji su protiv Ujedinjenih nacija, koji su protiv suda Ujedinjenih nacija, koji su protiv presude najvišeg pravnog organa Ujedinjenih nacija, koji su protiv međunarodnog prava. A posebna poruka iz parlamentarne skupštine poslana je i zvaničnicima Evropske unije. Zašto su sprečavali odbranu međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine? Smatram da je jedan od uslova za otvaranje novih poglavlja u pristupnim pregovorima Srbije sa Evropskom unijom mora biti obaveza Srbije da prizna presudu Međunarodnog suda pravde kao najvišeg pravnog organa Ujedinjenih nacija. To je minimum svih minimuma. Kako Srbija može poštovati evropske standarde ako ne poštuje odluku najvišeg suda na planeti? Poricanje genocida predstavlja posljednju fazu samog genocida. Poricanje genocida je siguran znak
da još nije došlo do osvještenja, te da postoji opasnost da se genocid ponovi. Predstavnici Bošnjaka će iduće sedmice prisustvovati na inauguraciji novog srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića, a to će biti prilika da se pokrenu razgovori o bošnjačko-srpskim odnosima. Bakir Izetbegović se nada da će nakon toga na red doći hrvatsko-bošnjački odnosi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Iftari koji su prilika za okupljanje vjernika i prijatelja u Bosni i Hercegovini su se počeli pretvarati u stranačke skupove s kojih se odašilju poruke ne samo građanima nego i cijelom regionu. Tako su čelnici SDA iz Stoca poručili kako se nadaju poboljšanju odnosa sa Srbijom i novim predsjednikom Vučićem. Gospodin Vučić je jedan moderan lider koji razumije odnose na Balkanu, koji vidi, jako dobro razumije, dakle, potrebu poboljšanja odnosa između Bosne i Hercegovine i Srbije, između Bošnjaka i Srba, i mi smo imali ranije već dogovore da tu napravimo snažni iskorak, a očekujem da se oni dese u sljedećim mandatima. Sa gospodinom Vučićem očekujem mnogo bolju suradnju, jer gospodin Vučić je pokazao kapacitet promjena, kapacitet dobre orijentacije prema evropskim integracijama, i evropske integracije u zapadnom regionu još uvijek ostaju najmanji zajednički sadržalac svih zemalja. Nije se govorilo samo o odnosima između Bošnjaka i Srba, nego su predmet bili i odnosi između Hrvata i Bošnjaka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Predsjednik SDA se nada da će uskoro biti postignut dogovor između ovih dvaju naroda. No, ipak ostaje nejasno zašto taj dogovor nije postignut do sada, čitavih četvrt stoljeća od kraja rata. Općenito vrijeme je da se sve te frustracije na raznim nivoima u Bosni i Hercegovini rješavaju. Hrvati imaju svoje prigovore, svoje zahtjeve u odnosu na vlast na nivou federacije. Mi Bošnjaci očekujemo ovdje u Hercegovini da se relaksira konačno 20 i nešto godina iza Daytona pozicija Bošnjaka, i vrijeme je za jedan solidan paket svega toga da se naprave snažni iskoraci u tom smjeru. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvijezdić pak poručuje kako akcize nemaju alternativu, pa se iz toga može izvući zaključak da će ih ponovo poslati u parlament, i to peti put. Zvijezdić se nada da će numerička koalicija koja navodno postoji biti u stanju izglasati paket novih nameta na gorivo. Kada više ne bude raznih analiza ili vrlo čestog spominjanja da osim akciza postoje neke alternative koje nikada niko nije javno iznio niti objasnio, vijeće ministara će biti spremno da razmotri novi prijedlog uprave za indirektno oporezivanje i prijedlog dalje uputi u parlamentarnu proceduru, no ovaj put ćemo biti potpuno fokusirani na postojiću koaliciju na nivou Bosne i Hercegovine, koja podrazumijeva i Savez za promjene. Ja želim kazati vrlo jasno da ta koalicija oba doma, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ima numeričku većinu. Izetbegović i Zvijezdić su također poručili da će idućeg petka prisustvovati svečanoj inauguraciji srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića, koja će pred više hiljada zvanica biti održana u Palati Srbija u Beogradu. Koliko god Milorad Dodik tvrdio da ne želi učestvovati u vlasti na državnom nivou, sastanci koje održava s Draganom Čovićem te najava jače saradnje između HDZ-a i SNSD-a govori suprotno. Čović kao da nije u koaliciji sa Savezom za promjene, pa tvrdi kako će ojačati saradnju s partnerom Dodikom. Zajednički konstatovali da ima ozbiljnih problema u funkcionisanju institucija, da je kredibilitet institucija značajno urušen, da je ugrožena reformska agenda i da u tom pogledu treba učiniti određene napore kako bi se stiglo sa izvršavanjem obaveza iz reformske agende. Činjenica da nemamo parlamentarnu većinu i da ćemo se mi morati snalaziti narednih godinu i 3-4 mjeseca do idućih izbora i u ovakvom jednom ambijentu, i tu želim da imamo do kraja vrlo jasno čiste odnose između dva naroda, dvije stranke koje predstavljamo, i jačati dalje to partnerstvo koje mi imamo, jer mislim da ono može na neki način iskompenzirati ove zastoje koji se mogu povremeno javiti oko mnoštva tema. Zastoj je došao zbog inertnosti vladajuće strukture na nivou Bosne i Hercegovine, koja nije pokazala kompaktnost i gdje je izgubljena većina za bilo kakvo odlučivanje. Pitanje akciza smo spomenuli kao tako. Mislimo da je to nešto što moramo kroz vijeće ministara i parlamentarnu proceduru usuglasiti, pa ako i nema drugog pristupa, onda ima upravo onih koji slično vide tu problematiku.
ti problemi nam pomažu da riješimo mnoga pitanja infrastrukture. Ne smijemo dozvoliti da imamo zastoj, previše je zastoj u BiH kad je pitanje izgradnja, investiranja, otvaranje radnih mjesta itd. Pogotovo je neprihvatljiva posljednje odluke Savjeta ministara u kome se vidi da je propušteno sa strane srpskih poslanika i glasalo o izmjenama zakona o krivičnom postupku. Nastav naše partije je da taj zakon treba ukinuti na nivou BiH, kao što treba ukinuti sud i tužilaštvo. Mi na povijest gledamo skoro sa tri različite stava. Nismo uvijek tako, ali skoro da je to tako. I prema ratnim zločinima, i prema zločincima, i preučinjenim dijelima, bez obzira na kojem dijelu Bosne i Hercegovine su rađeni. Bar što se mene tiče i HDZ-a, jer sam predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, stav je vrlo jasan. Bojim se da smo puno naših zakona opteretili stvarima koji tamo nemaju svoje mjesto. Situaciju u državnom parlamentu i sve veću krizu koju je izazvao raspad koalicije, odnosno prelazak koalicije u numeričku koaliciju, prokomentirao je i zastupnik NDP-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, Momčilo Novaković. Zbog već spomenutih izmjena kaznenog zakona, Novaković je pozvao predstavnike SNSD-a da se vrate svojim obavezama. Momčilo Novaković potvrdio je da nijedan srpski zastupnik u državnom parlamentu neće podržati izmjene i dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Ne postoji poslanik iz Republike Srpske, iz naravno gospodina Sadika Ahmetovića, koji će podržati ovaj zakon u parlamentu. Ne treba imati nikakvu rezervu i strah da će ovaj zakon dobiti podršku. Ovaj zakon neće imati, znači, podršku mene kao poslanika NDP-a, sigurno nema podršku Narodno demokratskog pokreta, ali isto tako neće imati podršku ni ostalih kolega iz Saveza za promjene, tako da vas uvjeravam da ovaj zakon neće stupiti na snagu. Pozvao je kolege iz SNSD-a da dođu na sjednicu i učestvuju u raspravi, jer je važno jedinstvo stranaka iz RS-a. Ovaj put želim pozvati svoje kolege iz SNSD-a da na ozbiljnim tačkama, ako već imaju neke principe, dolaze na sjednice da učestvujemo u raspravi, jer ovo vam je kao da se borite sa 50% snaga, zato što drugih 50% snaga ne želi da učestvuje u nekoj političkoj borbi, a ovo je moment kad je veoma važno u Sarajevu to jedinstvo svih stranaka iz Republike Srpske. Smatra da su srpski ministri u vijeću ministara Bosne i Hercegovine trebali zaustaviti ovaj zakon u proceduri razmatranja, iako postoji mogućnost da budu preglasani. Ja se slažem sa onima koji misle da je već i sam savjet ministara trebao zaustaviti ovaj zakon u toj fazi procedure, pa ako se i preglasaju srpski ministri, što naravno je moguće ukoliko zakon ide u parlamentarnu proceduru, onda bi mi to svakako uradili u parlamentu kao što ćemo raditi i sada. Nekada savjet ministara u cilju kompromisa donosi neka čudna rješenja ili čudne odluke, ali kažem, institucionalno taj institut ne postoji. Potpredsjednik NDP-a ističe da je stanje u BiH pravosuđu alarmantno, ali da nije optimističan u vezi s pitanjem reformi. Tako da sam ja više nego siguran da neće doći do ozbiljnih pomaka kad se radi o pravosuđu u narednom periodu, pogotovo što se pokušava stvar osloniti na strukturalni dijalog koji već otkad traje 5 i više godina nije dao ama ni jedan rezultat. Novaković također tvrdi da kroz parlament Bosne i Hercegovine nije prošla ni jedna odluka štetna po RS, te da je indikativno da se priče o izdajicama i patriotama otvore uvijek u vrijeme velikih afera u RS-u, poput nove afere o termoelektrani Stanari. Jedan od najpoznatijih forenzičara na svijetu, dr. Henry Lee, u Sarajevu je održao predavanje na kojem je govorio o značaju forenzike za rješavanje kriminalnih slučajeva. Lee je također istakao kako će u budućnosti nastaviti pomagati Bosni i Hercegovini u jačanju forenzičkih kapaciteta. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine, International Society for Applied Biological Sciences, organizatori su predavanja američkog forenzičara profesora doktora Henrya Lee-a o značaju analize mjesta zločina i državne DNK baze podataka održanog u Sarajevu. Istaknuta je podrška profesora Lee-a te Američke akademije za forenzičke nauke kao i drugih naučnih institucija u dodatnom razvoju forenzike u Bosni i Hercegovini.
S obzirom na to da se okruženje iz godine u godinu mijenja, tehnologije napreduju. Mi kao forenzičari moramo gledati u budućnosti i tražiti načine kako zaštititi građane. Da bismo to učinili, moramo znati kako koristiti baze podataka. Da bi se u državu ulagalo, ona mora biti sigurna, a to će postići imajući jaku forenziku, poručili su iz parlamenta. Rat u Bosni i Hercegovini ima po meni dvije posljedice. Nažalost, ona koja je u forenzici nama bila najvažnija, prva je da je to bio rapidni razvoj naše struke, gdje je Hrvatska i Bosna i Hercegovina zapravo svjetski i globalno pozicionirana u samom svjetskom vrhu. Kad bi neki drugi segmenti života i rada koji imamo u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini bili podjednako dobri kao što su forenzičke znanosti, onda bi naše dvije države bile u samom svjetskom vrhu. Mi danas govorimo o tome da Bosna i Hercegovina je na tromeđi putova gdje je mogućnost kriminala golema. Mi govorimo o tome da danas Bosna i Hercegovina ima izvrsne forenzičare, jedan od njih je profesor Marijanović. Mi govorimo o snazi Ministarstva unutarnjih poslova Bosne i Hercegovine i jednostavno nema nikakvog smisla to ne iskoristiti. Forenzika postaje ključna, da kažem, naučna disciplina koja rasvjetljava najsloženije oblike zločina, raznih katastrofa, prirodnih, izazvanih namjerno i tako dalje. Mi sa našom forenzikom uz Republiku Hrvatsku gotovo pa posebno se ističemo u tom napretku, ali isto tako htio sam da kažem da smo u drugom dijelu razgovarali o daljnjim mogućim oblicima saradnje i edukacije naših eksperata u Sjedinjenim Američkim Državama. Henry Lee je američki profesor na Univerzitetu New Haven i bivši ministar sigurnosti Savezne Države Connecticut. Tokom 50 godina karijere radio je na slučajevima koji su mijenjali historiju SAD-a, ali i na identifikaciji žrtava iz masovnih grobnica u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Nominacija Ane Brnabić za buduću premijerku Srbije izazvala je brojne, dosta oprečne reakcije kako u Srbiji, tako u regionu i u svijetu. Ako bude potvrđena, Brnabić će biti prva žena premijerka u historiji Srbije, a kako je i sama već priznala, već je počela raditi na ekspozeu koji će predstaviti Skupštini. Regionalna stabilnost je istaknuta i u ekspozeu premijera Aleksandra Vučića kao jedan od osnovnih prioriteta te vlade. To je svakako pravo svakog narodnog poslanika, a ja ću raditi na svom ekspozeu. Moram da sačekam Skupštinu da mi izabere. Ja ne mogu da kažem koji će biti prvi potezi bez toga da su narodni poslanici rekli svoju reč kao predstavnici građana. Zorana Mihajlović istakla kako je ovo u najboljem interesu Srbije te izrazila uvjerenje da će Brnabić Srbiju voditi putem saradnje sa svijetom i daljnjeg ekonomskog razvoja i reformi. Iz SPS-a Branko Ružić izjavio kako je uvjeren da će se vlada Srbije pod dirigentskom palicom premijerke Brnabić nastaviti na uspješan način hvatati u koštac sa svim izazovima na vanjsko-političkom, unutrašnjo-političkom, ekonomskom i socijalnom planu koji stoji pred Srbijom. Dačić kazao da poštuje odluku predsjednika Srbije da Ana Brnabić bude premijerka. Također je istakao i da SPS očekuje veće učešće u vlasti Srbije. Čedomir Jovanović naglasio kako će se Brnabić cijeniti po politici, a ne ličnosti. Milorad Pupovac ocijenio da je ova odluka hrabra poruka značajna i za Evropu i region, jer znači pomjeranje granica u odnosu na ono što je uvriježeno. Dragan Šutanovac ističe da je Vučić nakon razgovora s predstavnicima vladajuće većine i dijela opozicije odredio mandatara kojeg niko tokom tih razgovora nije predložio, te ocjenjuje da to govori u prilog tezi da se u Srbiji simulira demokratija. SPO poručuje kako je ovo jasan pokazatelj da će Srbija nastaviti put evropskih integracija i da je odlučna u provođenju reformi. S BBC-a poručuju kako je simbolika imenovanja stvarna, ali dolazi u kontekstu ukorijenjene i trajne antipatije prema homoseksualnosti. Moglo bi biti više promjena od dokaza da se promjena već dogodila. Deutsche Welle pak kaže kako ovo predstavlja značajan korak za konzervativnu zemlju i cijelu balkansku regiju, gdje se pripadnici LGBT skupina i dalje suočavaju s prijetnjom nasilja u svakodnevnom životu. Naime, na Independentu pišu kako je Srbija identificirana kao jedna od brojnih zemalja gdje postoji ozbiljan manjak volje za borbu protiv homofobije i transfobije, a ovaj potez možda korak predstavlja ka rješenju istog.
Na kraju vjesnika još jedna vijest. U Njemačkoj je u 87. godini preminuo bivši kancelar i otac njemačkog ujedinjenja Helmut Kohl. Kohl će ostati zapamćen kao najdugovječniji njemački kancelar i jedan od ljudi koji su obilježili njemačku i evropsku politiku 20. vijeka. Toliko u vjesniku. U nastavku programa pogledajte dokumentarni film Neispričana historija islama, a nakon toga slijedi Da ti pođe ah. Doviđenja do sutra.